Komunalnu miliciju Nišlije najčešće zovu noću i žale se na glasnu muziku iz ugostiteljskih objekata kao i na buku koju prave komšije. Komunalnim redom na teritoriji grada Niša definisano je da se radnim danima muziku ugostiteljskim objektima isključi do 23 sata, a vikendom u 2 sata nakon ponoći, dok je stambenim redom u zgradama definisano da u popodnevnim satima od 16 do 18 mora da bude apsolutna tišina i od 22 do 7 časova ujutru narednog dana, dok je nedeljom produženo do 10 časova. Često se dešava da imamo prijave za da se komšija tušira, da dečica skaču. Ovakve stvari su poprilično osetljive i teško dokazive iz razloga zato što su to trenutni izvori buke koji sada, znači, može da se desi da postoji buka, već u narednoj sekundi, odnosno u narednim sekundama može da prestane taj izvor buke. Tako da ovakve stvari su teško dokazive, odnosno teško mogu da se sankcionišu. Ukoliko je reč o preglasnoj muzici, naravno, to je kontinuirani zvuk, odnosno buka, i tu je vrlo lako da se utvrdi. Mi kada dođemo ispred određenog stana, ukoliko čujemo buku, naravno postupamo, s obzirom da vrlo često se dešava da su noćni časovi, ukoliko nema buke, ne možemo, znači, da postupamo, jer koliko god da postoje osnovane prijave, vrlo često se dešava da su neke prijave i neosnovane. Osim glasne muzike iz obližnjih kafana i kafića, kao i buke iz komšiluka, Nišlije se žale i na javnu higijenu u gradu. Milan Đorđević, načelnik komunalne milicije u gradu, kaže da prvo upozore građane da ne bacaju smeće van kanti, a kazne slede ukoliko to ne ispoštuju. U 2018. godini je glavna stvar koju su naši sugrađani najviše kritikovali, jeste ta javna higijena, tako da mi od početka godine akcija smo upravo dali na javnoj higijeni, zbog toga imamo izuzetnu saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Medijana, upravo u smislu, znači, same kontrole lokacija. Dosta lokacija smo i uspjeli zajednički da rešimo i, naravno, znači, kroz apel i kroz, nažalost, u manjem broju slučajeva i kroz kažnjavanje. Tokom zimskih meseci, dodaje Đorđić, primedbe građana odnose se na neočišćen sneg sa ulici trotoara i ledenica sa krova zgrada i kuća.